Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da ministrica vanjskih poslova Bisera Turković nema ništa sa gradnjom spomen kompleksa u Donjoj Gradini, te da je reč o dogovoru koji Republika Srpska i Srbija imaju već duže vreme. Ko nju šta pita, šta ona ima s tim? Njeni preci su klali, ubijali Srbe, na kraju bi još nju trebalo da pitamo nešto, rekao je Dodik komentarišući izjavu Turkovićeve da je neprihvatljivo da se kompleks u Donjoj Gradini radi bez odluke institucija Bosne i Hercegovine. Dodik je naglasio da se kompleks gradi na prostoru Republike Srpske u Gradini. To je dogovor koji Republika Srpska i Srbija imaju već duže vreme. Radi se opsežan projekat koji treba da objedini sva mesta stradanja u Gradini, ona koja su ostala izvan srpskih država kao što su Pag, Jadovno, Garavice kod Bihaća gde je ubijeno u 7 dana 14.000 Srba, rekao je Dodik. On je podsjetio da je u Bihaću pre Drugog svjetskog rata živelo 76% Srba. Ubijeno je tada 14.000 Srba i naravno da nije čudo što danas u Bihaću ima samo 96 Srba, od čega 50 i nešto njih pripadaju porodicama pravoslavnih sveštenika, rekao je Dodik. On je dodao da to govori o tome kako je u kontinuitetu bilo strašno stradanje Srba.